Istorijski i kulturni značaj 15. februara duboko je urezan u ponašanje srpskog naroda i njegove istorije, jer je toga dana 1804. godine podignut prvi srpski ustanak, a 1835. godine donesen prvi ustav Kneževine Srbije, poznat kao Sretenjski ustav. Poručeno je sa prijema povodom proslave Dana državnosti Republike Srbije u Banskom dvoru u Banja Luci. Generalni konzul Republike Srbije istakao je da Srbija i Srpska nikada nisu bile u boljim odnosima kao danas i da je uvjeren da će se to nastaviti. U proteklom periodu Srbija uložila 22 miliona evra u razne projekte u Republici Srpskoj. Mislim da će se taj trend nastaviti na veliko zadovoljstvo i oni koji daju i oni koji primaju te donacije. Prema tome, šta ćete veći izliv i dokaz ljubavi od davanja? Ja mislim da je ljubav u davanju. Srbija je Republici Srpskoj uvijek bila najbliža i bratska zemlja, a samim tim mnogo više od nekoga sa kim bi trebali da imamo samo regionalnu saradnju. Poručili su najviši nosioci državnih i entitetskih funkcija. Pored te pravne veze koja je utkana i kroz sam Dejtonski sporazum, dakle postoji ona čitava jedna nadogradnja koja predstavlja bliskost naroda koji živi evo sa dvije strane Drine i koji živi u dvije različite države, i mislim da postoji jedna apsolutna opredjeljenost da ti odnosi samo jačaju u budućnosti. Zadovoljna sam što između naših institucija danas, ali pojedinaca, funkcionera i raznih institucija, dakle zaista na različitim nivoima vlasti od opština pa sve do republika, postoje izuzetno čvrsti odnosi i dobro se radi. Srbija je najvažniji faktor stabilnosti i mira na Balkanu. Njen predsjednik Vučić to pokazuje gotovo svaki dan. Naravno da oko ideje mira bude trebamo biti svi okupljeni. Srbija u tom pogledu može da služi kao primjer i ja želim da čestitam Srbiji dan njene državnosti. Povodom Dana državnosti Republike Srbije, Generalni konzulat Srbije je u saradnji sa Pedagoškim zavodom Republike Srpske organizovao takmičenje u literarnim radovima, a najboljim učenicima uručene su vrijedne novčane nagrade.